Zaista zadovoljstvo je svih nas što smo u prilici da u Crnoj Gori organizujemo još jedan događaj ovakvih razmjera i opet Crna Gora pokazuje, da kažem, epitet jedne destinacije koja iz godine u godinu se prepoznaje kao destinacija koja razvija kvalitet u svim segmentima turističke ponude, ne samo smještaj, nego vidimo i segment manifestacije nešto po čemu postajemo prepoznatljivi, dakle ne samo regionu, nego zaista i u svjetskim okvirima. Prošlu godinu smo imali sreću i obilježila je, pored dobrih rezultata sezone, po brojnim vojnim afirmativnim člancima, brojnim nagradama koje smo osvojili, a vidimo da smo i u 2016. godinu također krenuli sa takvom jednom energijom, sa, evo vidimo, nominacijom grada Kotora među najboljim evropskim destinacijama i vjerujem da manifestacija kao što je ova koja će se organizovati u Kotoru i one koje su planirane da se organizuju širom Crne Gore će doprinijeti tome da imidž Crne Gore kao destinacije za sve ukuse bude kad je u pitanju i segment, da kažemo, te kulturne ponude i muzičke ponude koje mi imamo ovdje u Crnoj Gori. Jer se zaista prepoznati smo u svijetu i naša komparativna prednost jeste u tome što smo mala zemlja koja na tako malom prostoru ima jedinstvo različitosti. Pa kada je segment manifestacija, zaista i tu se možemo pohvaliti sa tim jedinstvom različitosti, pa tako imamo ove godine i, da kažemo, evo, da grad Kotor kao krenuo je 2016. godinu kao rock festivali i 2016. godina će da se odvija i manifestacije u ovom segmentu muzičke ponude će biti u tom rock duhu, a da kažem i nikako da nismo konkurencija, jedan grad u Crnoj Gori nije konkurencija drugom gradu i ponude prosto naših gradova kako na Primorju, tako glavni grad i sjever Crne Gore, prosto i u ovom segmentu turističke ponude se nadopunjuju. Naravno, nacionalna turistička organizacija na sajmovima svim kojim učestvuje, prije svega sad sajmovi koji idu u regionu, sajmovi u inostranstvu koji će biti u narednom periodu, će ovu ponudu i ponudu koju ima Kotor za 2016. godinu s akcentom na ovaj ljetni dešavanje, ljetni koncert, u potpunosti da promoviše i vjerujem da ćemo zajedničkim aktivnostima kroz program posticajnih mjera koji namjeravamo da raspišemo sad krajem januara.